Dragi učenici, danas započinjem sa mehanikom fluida. Nakon mehanike materijalne točke, na red je nešto malo drugčije, to je mehanika fluida. Kod mehanike materijalne točke, što smo do sada učili, gledali smo kako se materijalne točke gibaju, to je znači materijalna točka je pojednostavljenje, tijelo sažmemo u točku, gledamo koje sile djeluju na to tijelo, koji je položaj tijela, brzina, ubrzanje i preko Newtonovih zakona mogli smo proučavati gibanje materijalne točke. Međutim, ako želimo analizirati gibanje, recimo, čim sam se ja dosta dugo bavio, prije nego što sam došao u školu, to je, recimo, struje koje se javljaju u moru. Iako ste u osnovnoj školi učili da je more, jezera, bare, da su to vode stajačice, ipak ta voda ne miruje, nego se kreće. I naravno kreće se pod djelovanjem određenih sila. Tu su zakoni koji upravljaju, određuju na koji će se način fluid kretati. Prije svega moramo definirati što je to fluid. Fluid, kad kažemo da je nešto fluidno, onda mislimo da je nešto bezlično, neodređeno, nešto što nema stalan oblik. A u to spadaju i tekućine i plinovi. Ako govorimo o agregacijskim stanjima, imamo, učili ste još u osnovnoj školi, kruto stanje, tekuće i plinovito, ali moderna znanost, moderna fizika je otkrila još puno posebnih egzotičnih stanja materije, kao što je plazma, recimo naše sunce i sve zvijezde su u stanju plazme, to je kao plin, ali na jako visokoj temperaturi gdje imate i nabijene čestice, elektrone, onda imate bozanični kondenzat, neutronske zvijezde, neutronsku tvar i još puno toga što ćemo možda nešto spomenuti u četvrtom razredu. Jedna zgodna sličica, pokušajte sami odgovoriti na pitanje. Ima li stalan oblik? Ima li stalan obujam? Možemo odgovoriti na ta pitanja sa da i ne. Da. Ne. Da i ne. Ne. Hajmo vidjeti koja to tijela imaju stalan oblik i stalan obujam. Kruta tijela. Koja tijela nemaju ni stalan oblik ni stalan obujam? To su plinovi. Koja tijela nemaju stalan oblik, ali imaju stalan obujam? To su tekućine. Postoji li nešto, ovako jedna zgodna asocijacija, koju naravno treba uzeti previše ozbiljno, jedna mala analogija, koja možda čak i na neki način ima smisla, ali ne treba to preozbiljno shvatiti. Što bi ovdje bilo?
Postoji nešto što ima stalan oblik, a nema stalan obujam. Ajde, razmislite malo. To je više kao nekakva zagonetka. Nema veze s fizikom, ali ima više veze s biologijom. Dobro, neću vas više držati u neizvjesnosti. Ako zanemarimo u biologiji pojave zvane metamorfoza, onda u biti više manje sva živa bića imaju stalan oblik, ali nemaju stalan obujam jer živa bića rastu. Pa možemo ovdje staviti život pod rodnice. To je opet jedna mala digresija. A vraćamo se na fluide, na tekućine i plinove i pitamo se što možemo znati o tekućinama i plinovima, kakva je njihova mehanika. A dok smo pričali o materijalnoj točci, govorili smo o, najprije smo imali kinematiku, znači opis gibanja, dinamiku, veza između gibanja i sile i statiku, uvjete ravnoteže kada imamo sile, ali nemamo gibanja. Pa za početak gledamo statiku. To nije baš najzgodniji naziv, jer mogli smo reći i aerostatika ili fluidostatika. Ali nekako se taj naziv ustalio povijesno hidrostatika. Hidro znači voda, ali hidrostatika ne znači samo voda koja miruje, nego i bilo koji fluid, znači bilo koja tekućina ili plin. Koje su veličine važne u mehanici fluida? Sada imamo, znači, u prostoru imamo fluid, bilo to plin ili tekućinu, i prva stvar što nas može zanimati, to je koliki obujam taj plin zauzima. Znači, V obujam. Znači, plin se nalazi u nekoj postupi. Recimo da je to nekakav cilindar u kojem je pomični klip koji se može pomicati napred. Recimo da je ovdje u tom volumenu neki plin. Druga stvar koju se možemo pitati je kolika je masa tog plina. Još je u staroj Grčkoj jedan filozof, Demokrit, zamislio, imao filozofiju da se sve što je oko nas, sve što vidimo, osjećamo svojim osjetilima, da se sve to svodi u stvari na nekakvu igru malih nedjeljivih čestica koje je on nazvao atomi. Dakle, u biti sve što postoji, to su atomi u gibanju, male čestice. I mi stvarno zamišljamo fluide, ne samo da zamišljamo, nego to je znanstvena činjenica. Imamo u stvari molekule u fluidu, bilo tekućine ili plinu, koje idu na sve strane, sudaraju se i odbijaju. I ako te molekule lupaju, udaraju u klip, onda će se javiti i neka sila. Recimo sila kojom te molekule udaraju u stjenke posude. Ako gledamo silu koja djeluje okomito na neku površinu, recimo sila koja djeluje okomito na taj klip, ta sila se još može nazvati pritisak. Znači, pritisak je sila kojom pritišćemo neku podlogu. To može biti, recimo, i ispod mojih stopala, znači ja pritišćem ove parkete određenim pritiskom. Taj pritisak odgovara mojoj težini.
Ali imamo i tlak. I kao što u svakodnevnom životu miješamo pojmove težina i masa, niko te neće pitati joj ili reći joj kolika mi je masa, nego joj koliko sam teška ili težak, imam 2 kile više, znači teži sam 2 kile, to nema fizikalno smisla, jer težina i masa su dvije sasvim različite fizikalne veličine. Isto tako u svakodnevnom govoru miješamo pojmove pritisak i tlak, međutim u fizici pritisak i tlak su dvije različite stvari. Pritisak je sila, a tlak se definira, znači ako ove molekule djeluju nekom silom F, kako udaraju na klip na tu površinu S, onda će tlak, označavamo sa malim p, rekao sam da nemamo dovoljno slova čak i ako uključimo grčka slova, pa onda koristimo ista slova za različite stvari. Mi smo već koristili slovo p za snagu, samo za snagu koristimo veliko slovo p, ali koristili smo slovo p i za impuls. S time da impuls je vektorska veličina, dok je tlak skalarna veličina. Osim toga, iz konteksta će biti jasno da li je taj tlak, da li je taj P tlak ili impuls. Dakle, tlak će biti definiran kao sila kroz površina. I još imamo tu jednu veličinu koju ćemo često koristiti u mehanici fluida, to je grčko slovo rho. Piše se oko kao S, ali gore je kružić. To zovemo gustoća. Znači, V obujam mjerimo u metrima kubičnim. Ponekad koristimo i litre. Znači, jedna litra je 10 na minus treću metara kubičnih, odnosno jedna litra je 1 decimetar kubičnih. Dakle, ako imate kocku metar sa metar sa metar, to je 10 puta 10 puta 10 decimetara. To je 1000 decimetara kubičnih, a jedan kubični decimetar je 1 litra. Ali u SI sustavu je jedinica metar. Iako ćemo možda u zadacima imati izražen volumen obujam u litrama ili decimetrima kubičnim ili možda čak centimetrima masa. Mjeri se naravno u kilogramima i dalje. Sila se mjeri u njutnima. Tlak se mjeri u njutnima po metru kvadratnom, zato što je površina, jedinica za površinu je metar puta metar, metar kvadratni. Pa to će biti njutn po metru kvadratnom. Ta jedinica ima posebno ime po francuskom fizičaru Pascalu, zove se Pascal, 1 newton po metru kvadratnom, i piše veliko P, malo A. Evo još jedan P, samo sada taj veliki P, uz njega stoji i A, tako da bude jasni da je to jedinica za tlak, a ne recimo oznaka za snagu ili oznaka za tlak. Znači P, malo P je oznaka za tlak, za veličinu, a PA, Pascal, je oznaka za jedinicu za tlak, 1 newton po metru kvadratu. Nisam rekao što je gustoća. Gustoća se definira kao masa kroz volumen, kroz obujam. Jedinica za to je, za masu je kilogram, kroz jedinica za volumen, metar kubični. Kilogram po metru kubičnom, ista numerička vrijednost, znači ista brojna vrijednost,
će biti, ako uzmemo, 1000 puta manji brojnik i 1000 puta manji nazivnik. 1000 puta manji brojnik će biti gram, a 1000 puta manji obujam će biti litra. Znači, kilogram po metru kubičnom je isto što i gram po litri. Isti broj. Znači, ako je gustoća vode 1000 kilograma po metru kubičnom, to je ujedno 1000 grama po jednoj litri, odnosno kilogram po litri. Ali to vrijedi samo za vodu. Evo jedno malo pitanje. U trgovini imate pakiranje maslinovo ulje. Jedna boca piše 1 litra, litra maslinovog ulja, košta 100 kuna, a druga boca kaže kilogram ulja maslinovog košta 100 kuna. Koju ćete bocu uzeti? Da li onu od 1 litre ili onu od 1 kile? Za vodu je to svejedno, jer 1 litra vode je ujedno 1 kila. Međutim, budući da vjerojatno znate da ulje pliva na vodi, učili ste još u osnovnoj školi Arhimedov zakon, spomenuli ga, to znači da ulje ima manju gustoću od vode. To znači da u jednoj litri ulja imate manje od 1 kilograma. Pa onda, ako vam se već nudi boca od 1 litre i boca od 1 kilograma, uzmite bocu od 1 kilograma ako je cijena ista, jer vam se više isplati. Jer boca od 1 litre će imati, 0,8-0,9 kilograma ulja. Ovo bi sve bio uvod i ja ću za sada ovdje stati, pa ćemo nastaviti u nekom drugom prilikom.